Mladost silno motivisana krenula je ofanzivno u nameri da priredi iznenađenje. Imali su Lučanci saveznika i u sudiji Petru Piperu iz Čačka, koji je već u 23. minutu zbog navodnog prekršaja nad Pešićem pokazao na belu tačku. Nije se sa takvom odlukom mirio sportski direktor Brunčević. S pravom je prigovorio Čačaninu koji ga je poslao na tribine. Penal je u vođstvo pretvorio Milunović. U 38. minutu efektnim golom izjednačio je Alivodić. Prethodno je ogroman deo posla odradio Vusljanin. Lučanci su ponovo došli do prednosti u 72. minutu posle atraktivnog poteza Milosavljevića. No kratko je trajala radost domaćina jer je samo 5 minuta docnije Stanić matirao Protića. I onda penal Lutrija. U prvoj seriji precizni Mudrigić i Milosavljević, u narednoj Ristović i Škrijelj. Ali Vodić je zatim neumoljiv, a udarac Gordića završava na prečki. I onda odluka. Kapiten Vusljanin je neumoljiv, a Tuzlak u dresu Pazaraca Mujkić brani udarac Filipovića i vodi svoj tim u osminu finala. Veliku radost su fudbaleri Novog Pazara podelili i sa pristalicama koji su izdušno bodrili. Osim važnom pobedom, plavi su navijače, bar one najsrećnije, darivali i dresovima.